إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام Draga i poštovana braćo u islamu, ovih dana smo imali prilike na našim medijima da čujemo o velikom broju negativnih čestica u zraku i onome što šteti čovjeku. I upravo o tome razmišljajući ovih dana, kada sam dobio mogućnost da održim hutbu, ja sam mislio da govorim o negativnim česticama koje se umnožile u našem društvu i na globalnom planu. Nije to ovo zagađenje, jer ovo zagađenje, ako bi insana je uništilo, neće ga uništiti na sudnjem danu. Ali ovo zagađenje o kome ćemo danas govoriti, ono može biti štetno za vječni naš život. I ako govorimo o prioritetima, prioritet je da očistimo od čestica ono što će nam sutra štetiti u vječnom životu. Naravno, boreći se i trudeći i angažirajući da i ove sve čestice negativne koje imamo u zraku pokušamo iskorijeniti. Zato ćemo danas govoriti o nepravdi, zulumu i nasilju čije su čestice preplavile i naše društvo i kompletno čovječanstvo. To je nešto što Allah ne voli. I odmah ćemo citirati hadis koji bilježi ima Muslim i brojni drugi veliki muhaddisi u svojim hadijskim zbirkama, koji je vjerodostojan, u kome poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže onako kako od njega prenosi Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala anhu. On kaže: ittaku zulme fa inna zulme zulumatun jevme l'qiyameti. Čuvajte se nepravde i nasilja, jer će nepravda i nasilje biti tmina na sudnjem danu. Šta to znači tmina? Mrak, gdje nećeš moći nigdje da stigneš na onaj cilj koji si ti zamislio dolazeći na onaj svijet, da ćeš doći do dženetskih ljepota i perivoja. Kako da dođeš kada si u tmini, kada si u tunelu, kada ne znaš ništa naći? Zato nas poslanik sallallahu alaihi wasallam upozorava na to. Malo pregledam kuranske ajete, 190 ajeta u kojima se spominje riječ zulum, nepravda i nasilje. Toliko Allah o tome govori, toliko potencira tu klicu koju trebamo izbacivati iz svojih života i svoga društva. Zato, braćo moja draga, ono što vidimo danas u svijetu, od zuluma koji čine brojne vlade u svijetu, prema svojim narodima, prema drugim ljudima, od raznih nacionalističkih projekata, pa sve do današnjeg našeg poručnog života, vidimo da su te čestice zahvatile i pojedince, i porodice, i čitave zajednice i društva. Kao da nemamo vjere u sebi, posebno mi muslimani. Ako govorimo o drugima, normalno oni nemaju vodilju koja će im to pokazati. Oni nemaju ovih 190 ajeta jer ih ne čitaju, kojim će to fino i usmjeriti i odrediti im određenu trasu. Oni nemaju ogroman broj, vjerujte, hiljade hadisa koji govore o nepravdi, o čuvanju toga, onome što ćemo sutra na sudnjem danu morati iznijeti. Allah i hoće i može
On je to sebi odredio, da oprosti sve grijehe koje počinjimo prema njemu, ali Allah ne prašta nepravdu i zulum koji se prema pojedincima i društvu učini. Zato, braćo moja draga, ovo je vrlo važno pitanje i upravo me postaklo ove klice koje se pojavile u, vidim koliko o njima mediji govore i treba govoriti, ali ja mislim da su ovo klice koje su zasijali danas ovi profiteri u svijetu još veće. Zato, braćo moja draga, malo razmislimo o tome. Hutba treba da bude kratka, neću puno imati vremena o tome elaborirati, samo zato želim citirati ovo jedan ili dva hadisa, da se na njih malo vratimo, da uzmemo sebi to kao pravilo, da znamo da ne možemo biti vjernici samo u džamiji, da ne možemo biti samo vjernici i klanjati. Klanjaju oni i tamo u kraljevinama arapskog svijeta i odu i na čabu, i odu i na umru. Ali pogledajte kako sijeku novinare na dijelove i stavljaju u kiselinu, da im se ni traga više ne zna. To se zove zulum. Musliman svjesno zulum ne može niti smije činiti. Pogotovo musliman koji vjeri u Allaha. Po onome što danas imamo u Siriji, u Iraku, u Saudijskoj Arabiji, u svim dijelovima svijeta, ono što muslimani čine, pazite dobro, jer mi ne možemo savjetovati nemuslimana, on ne vjeruje ono što mu je poslanik alejhi selam poslao i odaslao, ono što mu je Allah odredio. Prema tome ne možemo njima lako ni savjetovati, ali možemo nama muslimanima, jer ako se nazivaš musliman, znači da si Allahu predan. Ako si njemu predan, znači njemu si podčinjen i poslušan. I dužan si da radiš što on govori. Nema vjernika ako on ne sluša ono što mu Allah govori, njegov poslanik, alejhi selam. Džaba klanja pet vakata namaza ako ne slijedi ono što Allah rekao. Allah nije rekao samo da klanjao pet dnevni namaza, nego ono što je doneseno u okviru Kur'ana i u okviru časnog sunneta koji nam je vjerodostojno predajom donesen, to je islam, to se naziva šerijat. Nije šerijat samo namaz, nije šerijat samo kurban, nije šerijat samo hadž. Šerijat su svi brojni skupovi ovih propisa koje musliman čini i radi. Jer onaj ko tebe voli, on čini ono što ti tražiš od njega. Ako smatramo da volimo Allaha, ovo je znak da ne volimo svoga gospodara. Ovo je znak da ne slijedimo našeg poslanika, alejhiselam. A stalno govorimo, evo mi sve organizujemo neke skupove radi poslanika, mi o njemu govorimo, mi želimo da osvijetlimo. Vidjet ćemo, evo, i na našim izborima, evo, danas smo imali, jel tako? Da vidimo ko je zalim danas, a ko je mazlum. Ko je glasao za onoga koji će koristiti džematu i našoj zajednici, a ko je glasao za onoga koji će njemu koristiti. I to će sve vidjeti. Nema kod Allaha nako. Imaš nagradu ili kaznu. Ako si nekoga birao radi svog interesa, imat ćeš taj interes na ovom svijetu. A tamo ne traži ništa. Samo ćeš još dobiti kaznu. Isplati li se nama, braćo moja draga, biti nepravedan i nasilan na ovome svijetu kada znamo da ćemo tamo imati veliku kaznu? Pogledajte šta ljudi rade. Od zatvaranja uleme danas u svijetu, i to prave, iskrene, Allahovi robova koji iskreno, ispravno tumače Allahovu vjeru, da je ubistava raznih vrsta, do izgladnjivanja ljudi u Jemenu. 85.000 djece predviđa se do 5 godina da će umrijeti od gladi. Nema tog cilja za koji se ti boriš da možeš haramom doći do halala. I ako smatraš da nešto nije u redu, trebaš da uradiš, nisu kriva ta djeca, ahbabu, nađi ti puta da nađeš onoga krivog, onoga zalima koga trebaš riješiti. Djeca nisu zalimi, bez obzira čija djeca bila, sunija, šija, kršćana, židova, adventista, bilo koga drugog. Dijete nije krivo što je živo, nego smo mi krivi što smo zalimi. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: unsur zalimen au mazlumen, pomozi i zalima i mazluma, i onoga koji čini nepravdu i nasilje, i onoga kome se čini. Ashabi iznenađeno pitaju Allahov poslaniče:
Mi znamo da treba braniti mazluma kome je zulum učinjen, ali kako pomoći zalimu? Kako pomoći onome koji zulum čini? Kaže, odvratite ga i spriječite ga o tome, to je pomoć vaša njemu. I nekada ljudi kada čine, kao što imaju neke vlasti u svijetu, vidjeli, pogotovo u našem muslimanskom svijetu, kada čine narodu nešto, ako narod šuti, oni smatraju da je to lijepo i oni nastavljaju tako, njima šeitan lijepim to predstavlja. A mi smo dužni da ljude dovedemo do onog vječnog staništa, do dženetskog pristaništa. I to je dužna i vlada i vlast i naša zajednica i mi imami i daje i svi drugi smo dužni da vodimo ljude iz ovog tjeskobi ovoga svijeta, kao što kaže Amir, u jednoj svojoj predaji ashab koji je bio došao Perzijancima, pa oni kažu, šta se boriš protiv nas, hajde odustanite, evo daću vam zlata koliko hoćete. On kaže, ja nisam došao na ovaj svijet da se bogatim, nisam došao da pljačkam, nisam došao da ubijam. Pazite ashaba, pazite njegovu logiku, pazite učenika i studenta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kako je shvatio život, ne kao mi, daj samo meni, daj samo da ugrabim, daj samo da se moj sin zaposli, daj samo moja snaha da uleti u firmu. Šta kaže? Nismo došli zbog tih naših ličnih interesa, mi smo došli na ovaj svijet da se borimo, da Allahova riječ zavlada, da ljudi ne obožavaju druge ljude, nego samo da obožavaju Allaha jednog jedinog. I došli smo da ljude izvučemo i iščupamo min diqi dunja ila saati al-akhire, da iščupamo iz dunjaličke tjeskobe, jer zulum, nepravda, laž, nasilje, rat, to nije rahatluk, to je tjeskoba. Bez obzira koliko ti osvojio i koliko proširio svoju nacionalističku domovinu, sve jedno, nećeš nikada sreći osjetiti rahatluka. Jer tako Allah dao, on stvara rahatluk u srcima našim. Nije širenje teritorije, uzimanje Bosne i priključivanje Srbiji. Nije to rahatluk, neće biti nikada to rahatluk ni Srbije niti Srba. Neće. I da ju pripojimo čitavu Europu, ako je Allah nije u srce usadio rahatluk, koji samo možeš dobiti kad ti Allah usadi u tvoje srce. Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Srca samo rahatluk dobijaju kada se zikr Allaha čine, a ne kada čopaš tuđu zemlju, ubijaš ljude i siluješ žene da bi došao do određeni, jel tako, svoji interesa. I zato kaže ovaj ashab, mi smo došli da čovjeka izvedemo iz tjeskobe dunjaluka i da ga uvedemo ila seatil ahire, u prostranstvo ahiretsko. I došli smo da čovjeka izvedemo min zulmil edjani ila adlil islami. Došli smo da ga izvedemo iz zuluma, nepravde i nasilja različiti religija, ideologija i filozofija, ila adlil islam, u pravednost islama. Zato Allah i kaže, inne širke la zulmun azim. Zaista je širk najveći zulum. Nije ovo samo što te neko ufati pa izudara pa ti osjeće uho. Ne. Najveći zulum je, inne širke la zulmun azim. Širk je najveći zulum. Osim islama, kogod pripada nečemu, samo može da čini širk, jer to nije, ne, Allah ne priznaje ništa. Što god uradiš, neće priznati drugu vjeru osim islama. I on će na kraju biti vahuva min al-hasirin. Na kraju će biti odstradali, znači u džehennemu. Ti sam sebi zulum činiš. Prema tome, braćo moja draga, ne činimo zulum sebi, ali ne činimo ni drugima. Naš zulum prema sebi jeste da uzmemo ono što nije ispravno našoj lijepoj vjeri. Jer smo učinili sebi zulum, pa će naše tijelo izgarati sutra u vatri. Ali ako učinimo drugima zulum, bez obzira smo mi bili vjernici, evo puno je vjernika danas koji se busaju u prsa od one takozvane islamske države, pa do ovi takozvani muslimanski lidera koji vode svijet, većina njih, koji čine zulum. Oni će, vidjet ćeš i u džami, vidjet ćeš i kod Kabe, vidjet ćeš i sa hiramima, ali nisu oni shvatili ove alejhiselamove riječi.
Šta kaže Ali Selam u drugom hadisu koga prenosi Ebu Zer radijallahu talanhu, a bilježi ga ima Muslim i brojni drugi mu hadisi u svojim vjerodostojnim zbirkama. Šta kaže Allahov poslanik Ali Selam kaže da je Allah rekao, znači hadisi kucija. To je ono kada Allah kaže, a svojim riječima prenosi Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. I on kaže da je Allah rekao, ja ibadi, ja ibadi, ja ibadi, o vjernici, to jest o moji robovi, nemojte činiti zulum. Odnosno ovako on kaže, ako ćemo detaljno, ja ibadi, inni haramtu az-zulma ala nefsi. Inni haramtu zulma ala nefsi. Allah kaže, o robovi moji, ja sam sebi zabranio nasilje. Ja sam učinio sebi haram da činim nasilje. Koja je to veličina i koje su to riječi? Allah koji nas je stvorio, koji može svaki dan nam da nam otkida pod zub, da nam otkida po uho, da nam otkida po nogu, da nam svaki dio organizma uzima, da nas baca kako hoće, jer nas je on stvorio. Drugi ne mogu, nisu nas stvorili. On ima pravo zato što nas je stvorio. A on kaže, inni haramtu zulma ala nefsi. Ja sam zabranio zulum, nasilje i nepravdu sam sebi. Vaja'altuhu bejnekum muharraman, fela tazalemu. Pa sam je učinio i među vama haramom. Haramom. I nemojte zulum činiti drugima. Vidite. Ko danas to sluša? Ako se na izborima biramo onoga koje je nama bliži da bi mi dobili. Imaš li pravo za to? Ti si nepravedan prema drugima. Prema drugim kategorijama ljudi. Da su došli ljudi ispravni, ti bi imao ono što bi ispravan čovjek postupao. Dakle, ti si dužan bio da glasaš za ispravnog. Onaj koji te kandidira, ako si spreman da to radiš, slobodno se ponudi. Slobodno. Ako si spreman. Ako nisi, onda si zulum učinio onome ko bi bolje uradio od tebe. I on napravio si zulum. Nisi nikoga ubio, nisi nikoga zadavio, ali si nam zadavio društvo u napretku. Ali se nam zadavio zajednicu u njenom razvitku. Jer zato što dođe osoba koja nije u stanju to učiniti, a ti si to mogao. Znači ako možeš, tu si. Ako ne možeš, odustani. Jer ćeš na onom svijetu dobiti nagradu koju misliš i da nisi zaslužio. Jer Allah sve vidi. Sve vidi. I zato Allahov poslanik alejhi selam kaže, svi hakovi na sudnjem danu će biti ispunjeni. I prema šerijatskom učenju, životinje, kao što neki uče da će biti u džennetu, nema životinja u džennetu, nego životinje će biti proživljene kada i ljudi. Samo da im se namiri njihov hak. Jer Allah hoće da bude i ostane i uvijek je pravedan. I onda će ona, kaže ovca, kaže poslanik alejhiselam, koja bude bez rogova, jedna druga ovca je udarila i otkinula je rog, ona će namiriti do one ovce koja je udarila. I onda kaže poslanik alejhiselam, nakon upotpunjenja te pravde, životinja će biti pretvorena u prašinu, a ljudi ostaju da žive do vijeke vjekova. Ali zamislite sada, sada sve što smo nekome učinili kao nepravdu i nasilje, sad će se obejaniti. Nema tamo skrivanja. Nema suda da može nešto da sakrije. Nema advokata da može svojim kitnjastim govorom da oberlati, jel tako, onu sudsku porotu, pa da izbjegne kaznu onom svom branjeniku. Nema. Nema. Samo ti i Allah. Samo ti i onaj koji sudi. Allah sve zna. Njemu advokati ne trebaju. Ti bilo kakvi drugi dokazi. On sve zna. I zato, braćo moja draga, danas mi, većina nas, nažalost, a i većina muslimana u svijetu mi, liče na djecu koji gledaju, malu djecu, koji još nisu svjesni, gledaju crtane filmove. I oni u crtanim filmovima vide kako se grle životinje sa djecom, pa i lavovi.
I kada bi lav došao sad našem djetetu za 2-3 godine, dok još nije svjestan ono, a gleda crtane filmove gdje se ta mala dječica grle sa lavovima, kada bi upustili jednog lava u njegovu sobu, mi bi svi bježali kroz prozore, kroz vrata, a taj mali bi trčao u zagrljaj lavu. Jer on misli da se on grli sa djecom. A vi znate šta mu lavu radio. E tako se meni čini da današnji lideri u svijetu, muslimanski nažalost uglavnom, čast izuzecima za koje znamo, i mi brojni ljudi koji obnašamo različite funkcije, i mi koji ne obnašamo, neko eto, ti si u porodici otac porodice, ti si brat porodice, ti si sin u porodici, da vidimo jesmo li stvarno mi zalimi u porodici, šta mi činimo da ta porodica bude bolja i da mi budemo pravedni u njoj, da ne napravimo zulum ni svome babi, ni svome bratu, ni svojoj sestri, ni svojoj majici. Dakle, mi idemo, ovo je dakle, obraćanje svima nama. I liči mi to nekako više na ovo dječije. Znači, još mi nismo svjesni. Mi kažemo da vjerujemo. Vjerujemo u sudnji dan. Vjerujemo i učimo stalno u Fatihi Maliki Jeumiddin. Govorimo gospodaru, vladaru sudnjega dana, kada će nas sve staviti pred sebe, kada mi budemo na mahšaru i kada niko ne mogne ništa kazati, svi bježe od njega, on sam ostaje. Šta kazati Allahu? Ja kako vidim, mi to učimo formalno. Mi u to ne vjerujemo. Jer ubiti toliki broj svijeta danas u svijetu, zakinuti toliko ljudi koji su spremni od nas, ostaviti prava drugi, a uzeti samo sebi, to je znak da mi stvarno, suštinski ne vjerujemo. Mi formalno vjerujemo. I to ćemo prepustiti Allahu da nas nagradi za tu formu. Mi ne znamo koliko će on nagraditi, ali suštinski vidite, jer onaj ko čini ono što Allah voli, on čini ono što će Allahu biti drago i na danu kijameta i zbog čega će nas onda propustiti u najljepša džennetska uživanja. To je znak da mi ne znamo ni kakav je džennet, to je znak da mi ne znamo ni kakav je džehennem. Jer izgladnjivati djecu, ubijati ljude, sjeći ljude, nemamo pravo. Poslanik alejhiselam njemu je nudio Hazreti Hamza, Hazreti Omer još u početku Islama dok su bili u Mekki da odu i da ubiju Ebu Džehla i druge, da naprave atentat. Nikada to nije dao, jer se nije služio haramom da bi došao do rješenja cilja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako i mi, nemojte se pravdati i govoriti da nije ovaj moj, ko zna ko bi došao. Neka dođe najbolji na svakom mjestu i u našoj porodici. Ako je babo plemeni dobar, slušaj babo. Ako je mama plemenita, slušaj mamu. Ako će ona voditi bolje porodicu, nju pomozi da vodi porodicu. I time ćeš pokazati da nemaš zuluma u sebi, da nemaš nepravde. Zato vas molim, braćo moja draga, ono što mi ne možemo učiniti na globalnom planu, mi možemo učiniti na svom planu. Budimo pravedni. Kada s ljudima razgovaramo, budimo iskreni s njima. To je pravda koju ispunjavamo. Nemojte iza leđa govoriti ljudima. Nemojte tračati ljude. Ono što imate, kažite im. Ako im kažemo i oni će se primiriti nekada, makar se i uznemirili, ali drugačije je kada mu kažeš, jer kod mnogi samo se plješće i ljudi onda misle da su oni u pravu. A mi muslimani smo dužni, što kaže poslanik alejhiselam, spriječi onoga koji čini zulum i onome kome se čini zulum. Evo prilike da spriječimo onoga koji čini zulum. Spriječimo time što ćemo kazati istinu, što ćemo afirmirati istinu, što ćemo raditi na tome da dođe pravda do pravi, jer zato ćete vidjeti na sudnjem danu, svi će, kažu džennetlije, ući u džennet veseli, razdragani i sretni. Jedino će i gristi savjest, kažu čak i u džennetu, šta? Što nisu još bolji bili prema Allahu i prema drugima. Tek će vidjeti koliko jedan naš potez pravde na ovom svijetu znači kad budu oni drugi pravedni na posljednim mimberima koje će Allah dati i uzvisiti te ljude i vladare i druge ljude koji su bili pravedni, imaju posebni mimberi, dakle uzdignuta mjesta za njih. Pa ćete vidjeti koliko ćemo žaliti zbog toga. Evo prilike da učinimo u našem domenu. Nećemo ispravljati ni Ameriku, ni Rusiju, ni Saudijsku Arabiju, niti možemo. Ali možemo da uputimo dovu, da Allah vidi da se mi ne slažemo s tim.
da kažemo da to nije u redu, da kažemo da mi trebamo mijenjati situaciju na bolje i da se trudimo svi da mijenjamo situaciju, ne da pravimo anarhiju kao što je napravljena u brojnim muslimanskim zemljama, jer i to je opasno. Zato čovjek mora da zna kada koji potez povesti. Poslanik alejhiselam traži od vjernika mu'mina da je pametan, da je pronicljiv. I zato nije dao ni Omeru ni Hamzi radijallahu ta'ala anhuma da prave te izlete i takve stvari, iako su zaslužili mušici koji su činili, dakle, oni ne bi ubijali ni djecu ni druge, nego mušike koji su zulum činili i ubijali Sumeju i druge. I mogao je komotno da na tim ljudima se to izvrši, ali zna da bi napravio veći bela i onda će otići u još veću kataklizmu u kojoj se muslimani nalaze. I zato, ako slijedimo alejhiselama, imamo sva upustva, sve lijepe, vidite, crte koje on odredio, rasporedio za svaku fazu našeg života. Zato vas molim da se vratimo našem lijepom Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alaihi ve sellem i da ove naše čestice smanjimo, ove negativne, na najmanju moguću mjeru. Neka nam Allah da svaki hajr dobro, neka nam usadi u srce pravi hidajet i upustvo da živimo u skladu sa njegovim prerogativima i njegovim porukama kako on poslao u svome Kur'anu i preko svoga miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A molim Allaha Đelešanuhu da otkloni zulum u čitavom ummetu i u čitavom svijetu, jer Allah ne voli zulum bilo prema kome. Molim ga da ga otkloni i da nam vrati čistotu pravde, čistotu lijepog življenja i kod nas i u čitavom islamskom svijetu i na čitavoj zemaljskoj planeti. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, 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 alhamdul kamilin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu azza wa jalla fil Qur'an al-Karim: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا عباد الله قال الله عز وجل في القرآن الكريم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون